Danas je počeo upis za prijem dece u predškolsku ustanovu Olga Jovičić Rite, za decu jaslenog uzrasta kao i za stariju decu, a u jednom vrtiću biće primljeno i 8 dece pripremnog predškolskog uzrasta za celodnevni boravak. Konkursom je predviđeno da se upiše 274 dece. Ono što je važno da kažemo roditeljima da obaveštenje o svemu vezanom za konkurs se nalazi na našem sajtu, na našoj oglasnoj tabli predškolske ustanove, istaknuto je na svim objektima predškolske ustanove, na svih 13 objekata, bit će prijema u svih 13 objekata i plus dodato je za mešovite vaspitne grupe, imamo ukupno 40 slobodnih mesta, a odnosi se na Vrbu, Sirču i Lađevce. Dakle, tamo će biti slobodnih mesta za prijem novih mališana od 1. septembra. Ono što je takođe važno da kažemo da naša komisija će se rukovoditi pravilnikom o uslovima za prijem dece u predškolsku ustanovu. Mi smo tu imali neke novine, usklađivali smo sa novim statutom i pošto smo ranije godina imali problem kada je u pitanju nekoliko dece sa istim brojem bodova, onda nismo znali kako da nekako dodamo neki kriterijum kako bismo mogli da primimo određen broj dece, na osnovu čega bi mogli da dodamo neke bodove ili prednost u odnosu na ostale. U novom pravilniku dodata je stavka da roditelji sa nižim primanjima imaju prednosti, s tim što roditelji ne moraju da predaju taj dokument kao dokaz, ali ko će se upisati zavisi od preliminarne liste koja će izaći 3. juna, dok će konačna biti 30. juna. Ono što bi takođe trebalo da se kaže, da će i ove godine biti prioritet deca po onom članu 9, koja su iz osetljivih društvenih grupa i naravno prednost će imati i deca, na prvom mestu deca zaposlenih roditelja, deca čiji su roditelji redovni studenti, deca koja u porodici već imaju neko dete koje je već u predškolskoj ustanovi, naravno porodice koje su brojne, koje imaju veći broj dece. Takođe, naravno, gledat će se ukoliko neko dete ima preporuku Centra za socijalni rad, ukoliko je dete ratnog vojnog invalida, ukoliko je dete sa teškoćama u razvoju. Svi ti kriterijumi su pobrojani u našem novom pravilniku koji je od juče zvanično na našem sajtu, pa roditelji mogu da se upoznaju sa njim. Što se tiče same procedure oko upisa djece u vrtić, ona se nije menjala i postoje 3 načina upisa. Prva varijanta je na portalu e-uprave, gde roditelj se najpre registruje na portal, a zatim u padajućem meniju traži predškolsku ustanovu Kraljevo i pošto je od juče zvanično otvorena ta stranica na portalu, mogu popunjen zahtev tu da zakače. Ukoliko ne mogu da se snađu, pozivaju nas roditelji koji ne mogu da se snađu, ne mogu da se registruju, onda dokumentaciju koja je potrebna mogu slati na naš mail koji je evrtićkraljevo@gmail.com. A treća varijanta, ostavili smo i onu varijantu da mogu uživo, odnosno da mogu doći u našu predškolsku ustanovu, ukoliko im je to komplikovano, ukoliko ne mogu da se snađu, mogu doći u našu predškolsku ustanovu u Karđorđevu ulicu broj 11, da skinu zahtev sa sajta predškolske ustanove, popunjen zahtev sa dokumentacijom dostave lično svakog radnog dana od danas pa do 24. maja od 8 do 14 časova. Sve nedoumice i konsultacije oko upisa možete dobiti svakog radnog dana na telefon 332-630. 1. jula kreće potpisivanje ugovora sa roditeljima koje će trajati 12 dana, pa iz predškolske ustanove apeluju na roditelje da dođu u predviđenom roku, jer ukoliko ne dođu, smatraće se da su odustali od konkursa.